Na Paričkom brdu, nekoliko minuta udaljenom od Novog Pazara, već više od 50 godina problem kojeg niko ne rješava. Sad će kiša, snijeg i led, pa će njegovi žitelji ponovo biti potpuno onesposobljeni. Bio sam u stranku kod u sadu u opštinu. Dolazili su, ne znam sad tačno, uzimali su projekat kare po 20 eura. Dva put smo prevareni. Dva put smo davali po 20 eura ova za projekat. Bio sam u opštinu, tražio sam da mi dadu projekat. Međutim, kaže, ne daje se tek tako lako projekat. A mi smo, znači, ovdje ima preko 100 kuća, pa sad izračunajte koliko je to. Kad dođe loše vreme, snijeg, poledica, bilo ta, od kuće da ne tojci da, ha, mi izaći, cit ne moramo, ni na hitnu, ni ništa, tu su djeca mala, razboljute, žene se ove razbolju od svega i sve to imamo velike problema tim putom. Da ne mogu kola da prođu, da dođu, boni, rodilje, djeca, niko ne mora ka bolnici kad se šteti put. Šaban Nurković sve dok se nije razbolio brinuo da se riješi i sam rješavao problem s vodom da i njegovi mještani imaju kako treba. Već 10 godina, nažalost, ne može na ulicu, a kamoli da ljekarska pomoć stigne kad mu je neophodno. Ja očekujem od opštine, od predsjednika da dođe da vidi ako bi on ovdje mogao da živi. Onda svaka mu čas, onda neka ga ne mora da asfaltiraju. I još dodatan problem što se sva kanalizacija slijeva u mezarja, pa se kažu pogotovo ljeti ne može proći od smrada. Očekuju rješenje, mada poručuju niko ne brine ni o živima, pa kako će onda očekivati da se i problem groblja riješi?